1. april obeležava se kao dan omladinskih radnih akcija. U gradskoj upravi grada Kraljeva sada već tradicionalno upriličen je prijem učesnika omladinskih radnih akcija, kako iz našeg, tako i iz drugih gradova Srbije. U goste akcijašima iz Kraljeva došli su akcijaši iz Valjeva, Kragujevca, Vrnjačke Banje i Čačka, a među njima su bili i omladinski funkcioneri na nivou Srbije i Jugoslavije. Kraljevo je akcijaški grad, bio je u staroj Jugoslaviji, čuvene brigade, Žičke brigade, posle rata na seči drva, na obezbeđenju ogreva, na poljoprivrednim radovima, na uređenju, na izgradnji manohroma, na izgradnji, mladi su veliki doprinos dali, mladi iz Kraljeva su dali veliki doprinos na radnim akcijama na prostoru cele Jugoslavije. Kraljevo je prvi grad koji je pre par godina, da kažem, na moju inicijativu pokrenuo ponovne radne akcije, sve to iz Kraljeva, vezano za Kraljevo. Kraljevo je jedan od centara, slobodno možda da kažem, i radnih akcija na pošumljavanju. 10 godina trajala je ora Ibarko, gdje je ostalo iza omladinaca 12 miliona sadnica. Mi se svake godine okupljamo i kada su prestale radne akcije od 90. godina, ovo je 29. put, izgleda mi da je svake godine sve više i više, doduše mi imamo i podmladak, tako da je to razlog. Na tradicionalno organizovanom druženju nekadašnjih, ali i sadašnjih akcijaša osvežavaju se sećanje na možda najlepši period u životu. Momir Marušić, autor je knjige Udarništvom do uspeha, koja je promovisana povodom dana omladinskih radnih akcija. Radi se o ljudima koji su bili na radnoj akciji, koji su bili udarnici, najbolji u svojim brigadama i nakon toga nastavili da se bave svojim poslom, zanimanjem na najbolji mogući način. To su vrhunski radnici, majstori, inženjeri, stručnjaci, lekari, akademici, svih vrsta. U knjizi je obrađeno oko 71 lice koje su bili. Ja nastavljam da radim, da pišem na toj knjizi, nastavit ću, jer mislim da ih treba uključit ću i sa prostora bivše Jugoslavije, iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije. Iz Hrvatske mi je malo najveći problem, oni se tu malo nećkaju, tako da pokušat ću da dam jednu sliku tih, da prikažem način malo popularni koji može da se čita o tim ljudima. Omladinske radne akcije su nastale još u toku NOB-a, a naročito su bile popularne nakon završetka Drugog svjetskog rata, a imale su za cilj da obnove i izgrade privredu, infrastrukturu, naučne, sportske, kulturne i zabavne objekte u Jugoslaviji. U prvim posleratnim saveznim radnim akcijama milioni omladinaca gradili su autoputeve, pruge, fabrike, čak i čitave gradove. Najveće savezne akcije dešavale su se u periodu od 1946. do 1950. godine. Omladinci su na akcijama ustajali rano i prvi deo dana su radili fizičke poslove na terenu. Nakon završetka rada vraćali su se u naselje gdje su se bavili sportskim, kulturnim i idejno-političkim aktivnostima. Omladinci su mogli da pohađaju foto i radio kurseve, da dobiju diplomu o položenom ispitu za sportskog sudiju i da uče vožnju motora, automobila ili traktora. Kasnije su dodati kursevi kozmetike, ikebane, saobraćajne kulture, kao i elektrovarilački i daktilografski kurs. Ove aktivnosti su bile organizovane u okviru tehničkog obrazovanja omladinaca koje su sprovodile institucije Republike u kojoj se održavala akcija. Poznati film Prekobrojna iz 1962. godine prikazuje život akcijaša.